Postoji ozbiljna i konkretna rešenost grada Beograda da u saradnji sa gradskim opštinama koordiniše gradske službe i opštinske uprave kako bi unapredili kvalitet života stanovnika svake opštine. Ciklus poseta gradskim opštinama gradonačelnik Zoran Radojičić nastavio je posetom gradskoj opštini Stari Grad. On je na sastanak došao sa svojim najbližim saradnicima iz Sekretarijata za urbanizam i građevinske poslove, Sekretarijata za investicija, Javno preduzeće Gradsko stambeno, Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća i Javno komunalno preduzeće Zelenilo Beograd, u čijoj su nadležnosti teme o kojima se diskutovalo. Danas smo imali sastanak sa predsjednikom opštine Stari Grad i sa njegovim saradnicima, ljudi iz kabineta MOGI, ljudi koji rade u sekretarijatima i direktori javnih preduzeća, koji su bili, dogovorili smo se da ćemo određenim temama pričati, i ti ljudi iz tih oblasti su bili danas zajedno sa mnom ovde na ovom sastanku. Kao što ste i čuli, pokrenuli smo čitav niz tema koje su aktuelne i koje su značajne za Stari Grad i za stanovnike Starog Grada. Jedna od najvažnijih tema je realizacija projekta Linijski park. Kao što je već poznato, urađeno je idejno rešenje. U ovom trenutku se radi plan detaljne regulacije za tu oblast i na ovom sastanku smo razgovarali o tome kako ćemo sledeći korak, a to je pitanje imovinsko-pravnih odnosa. U fokusu nam je bio Linijski park, projekat koji će zasigurno unaprediti kvalitet života građana Starog Grada. To je projekat koji planiramo da realizujemo na prostoru gde se nekada nalazila pruga koja je uklonjena i želimo da taj jedan ogroman javni prostor na teritoriji naše opštine predstavimo jedan veliki starogradski park gde ćemo imati prostore za sport, za kulturu, gde će biti nove sadnice drveća, zelenila i praktično taj linijski park će postati zelena oaza u srcu grada i danas smo imali vrlo konkretan sastanak kada je taj projekat u pitanju gde smo govorili o koracima, o obavezama koje opština ima da sprovede, pre svega kada su određeni imovinsko-pravni poslovi i naravno o, da kažemo, kompletnom planu kada će se doneti plan detaljne regulacije. Linijski park ima površinu od 50 hektara i dužinu od 4,6 kilometara. Vrednost projekata je 55 miliona eura, a faze u izgradnji linijskog parka zavisiće od imovinsko-pravnih postupaka. Od ulice Kraljice Marije do Cara Dušana startuje javni saobraćaj 22. februara, a 19. će probno krenuti i tramvaj. Do kraja februara biće završeno popločavanje platoa kod Palmotićeve i Hilandarske ulice, a do kraja marta će se završiti plato kod Dalmatinske ulice.